Ovo su vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za utorak 21. decembar. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijeri Albanije i Severne Makedonije Edi Rama i Zoran Zaev sastali su se u Tirani u okviru regionalne inicijative Otvoreni Balkan. Tema susreta su razgovori o strateškom planu za 2022. godinu. Najvažnije je potpisivanje 6 sporazuma koji odmah stupaju na snagu. Među njima je i sporazum o uslovima za slobodan pristup tržištu rada na Zapadnom Balkanu. Otvoreni Balkan neće stati, poruka je koju šalju lideri tri zemlje i poručuju da se radi na konkretnim stvarima koje će ljudima doneti mnogo dobrog. Oznaku najbolje iz Vojvodine danas je dobilo 18 korisnika kao potvrdu kvaliteta u kategorijama proizvoda, programa, manifestacija i usluga. Čestitajući dobitnicima, predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović rekao je da je ova oznaka kvaliteta priznanje svima onima koji u oblastima kojima se bave dostižu i prestižu ne samo domaće, već i evropske standarde. Epidemijska situacija u Srbiji je stabilnija, ali lekari upozoravaju da nema prostora za opuštanje. U Staropazovačkoj opštini trenutno je 117 aktivnih slučajeva zaraženosti koronom, dok je u posljednja 24 časa registrovano 14 novozaraženih. Najnovije istraživanja pokazuju da 4 od 10 zaraženih koronavirusom nema nikakve simptome COVID-19. Najviše asimptomatskih slučajeva je među trudnicama i mladima. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Đerek naglasio je da nije isključena mogućnost da će biti novih epidemioloških mera za novu godinu. On je ovo rekao povodom izjave člana kriznog štaba Predraga Kona, koji je upozorio da niko nije odobrio okupljanja više od 500 ljudi, a da se već uveliko reklamiraju organizovani dočeci nove godine na trgovima. Zbog toga Đerek smatra da su predstojeća slavlja ogroman epidemiološki rizik. Učenici sa teritorije autonomne pokrajine Vojvodine, kao i do sada, otići će ranije na zimski raspust i to od 24. decembra, a od đačke klupe osnovci u Vojvodini se vraćaju 17. januara, a srednjoškolci 10. januara 2022. godine. Da podsjetimo, krizni štab doneo je odluku početkom decembra da se školski raspust neće pomerati za ostatak zemlje. Ostaje od 31. decembra do 24. januara 2022. Na 140. rođendan Udruženja novinara Srbije u Pres centru uručene su nagrade za životno delo i za najbolje novinarske radove objavljene u medijima tokom ove godine. Nagrade za životno delo pripale su Anđelki Mali, novinarki Radio Televizije Stara Pazova, i Đorđu Jeftiću, dugogodišnjem novinaru i uredniku Tanjuga za Kosovo i Metohiju. Da podsjetimo, Anđelka Mali je jedan od pionira lokalnog informisanja u Sremu. Rođena je 1952. godine u Vojki, opština Stara Pazova, u kojoj i danas živi i radi. Nakon osnovne škole i gimnazije u Staroj Pazovi diplomirala je na Filološkom fakultetu u Beogradu na katedri za jugoslovensku književnost i srpsko-hrvatski jezik. Novinarstvom se bavi od 1967. godine i osnivanja Naše kuće, najpre kao saradnik, a potom kao zaposleni novinar i urednik sa kojom sarađuje i nakon odlaska u penziju. Za više od 5 decenija rada u novinarstvu oprobala se u svim žanrovima i vrstama ove profesije. Od samog početka rada u Našoj medijskoj kući uređuje oblast kulture. Mesni odbor Srpske napredne stranke u Vojki organizuje humanitarni turnir u malom fudbalu za 4-godišnjeg sugrađanina Veljka Savića, koji boluje od neizlečive bolesti Leš Najanovog sindroma. Do sada se prijavilo 8 ekipa od po 12 članova, a zanimljivo je to što svaka ekipa predstavlja po jednu vojačku ulicu. Jedan od uslova je bio da igrači po ekipi prijave jedno koji je stariji od 40 godina i jedno koji je mlađi od 18, kako bi se sugrađani motivisali da u što većem broju dođu da učestvuju u ovom humanom događaju. Sav prikupljen novac od dobrovoljnih priloga, kotizacija ekipa, prodaje napitaka i namirnica biće uplaćen na Veljkov račun.
Turnir se realizuje uz podršku opštine Stara Pazova i mesne zajednice Vojka. Počinje u četvrtak 23. Polufinalno i finalno veče održat će se u nedelju 26. decembra, a utakmice će se igrati od 18 do 22 časa. Zima je počela danas tačno u 16 časova i 59 minuta. U istom trenutku za stanovnike na južnoj zemljinoj polulopti počelo je leto. Ove godine očekuje nas hladnija zima u odnosu na prethodne dve, ali sa temperaturama koje su u granicama normale, izjavio je danas pomoćnik direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije Goran Mihajlović. On je rekao da će se ova zima razlikovati od prethodne koja je bila toplija sa malo snega između 13. i 15. decembra, dok smo ove godine već imali prvi talas snega početkom ovog meseca. Sreda jutro hladno sa slabim i umerenim mrazem, mestimično maglom ili niskom oblačnošću, tokom dana pretežno sunčano, ali hladno. Vetar slab, zapadni, najniža temperatura od minus 8 do minus 3, a najviša dnevna od 0 do 4 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje uz RTV Stara Pazova.